Junakinja grada Vukovara, doktorica Vesna Bosanac, inicirala je organiziranje ovog humanitarnog koncerta, ujedno i stotog na Thompsonovoj turneji, čiji je sav prihod od ulaznice namijenjen obnovi opće bolnice Vukovar. Ja sam zapravo pozvala gospodina Marka Perkovića Thompsona da nam učini ove blagdane veselijima i da završi svoju turneju u Vukovaru, jer mislim da je mladost Vukovara to zaslužila da se ovako lijepo na koncu između Božića i Nove godine provede. On je to prihvatio. Jako volim Thompsona i tu sam došao iz Zagreba samo da dođem njega slušat, jer on je moj najbolji pjevač i to bi bilo.